22. i 23. jula na području Gradiške obavljat će se zaprašivanje komaraca. Saopšteno je iz gradske uprave i precizirano da će aktivnosti biti realizovane u večernjim časovima od 19.30 do 23. časa. Posebno se skreće pažnja pčelarima da preduzmu neophodne mjere zaštite pčela natkrivanjem pčelinjih društava nekim od priručnih sredstava, poput kartona. U slučaju nepovoljnih vremenskih prilika akcija će biti odgođena, a o naknadnom terminu građani će biti na vrijeme obaviješteni.